Dualno obrazovanje inicirala je Privredna komora Srbije, a puna primjena je počela sa zakonom o dualnom obrazovanju iz novembra 2017. godine. Taj model obrazovanja ne uvodi se u ceo sistem srednjeg stručnog obrazovanja, već samo u onim područjima rada u kojima postoji potreba privrede za kadrovima i spremnost da se ti kadrovi zaposle. Dualno obrazovanje čini 10% ukupnog srednjeg stručnog obrazovanja, a dualni profil 16% ukupnog broja profila, dok 18% škola ima dualne profile u svojoj ponudi. Ministar prosvete Mladen Šarčević rekao je da je važno da se u sistem dualnog obrazovanja uključe i univerziteti, te da je zbog toga donet zakonom o dualnom obrazovanju u visokom obrazovanju. Broj učesnika, učenika, škola i kompanija, kao i dualnih profila iz godine u godinu raste, pa je danas 10 puta veći u odnosu na početak. Trenutno oko 6.900 srednjoškolaca učenje kroz rad realizuje u skoro 900 kompanija za jedan od 47 obrazovnih profila. U ponudi za dualno obrazovanje od sljedeće školske godine biće 5 novih obrazovnih profila, saopštila je Privredna komora Srbije i pozvala poslodavce da se uključe u sistem dualnog obrazovanja i do 31. januara 2021. godine dostave izjavu o spremnosti. Saopšteno je da će u školskoj 2021. i 2022. školskoj godini novi profili uvedeni na inicijativu privrede biti tehničar za oblikovanje nameštaja i enterijera, obućar, trgovinski tehničar, stolar i tehničar štampe. Privredna komora Srbije je pokrenula specijalizovani web portal portal.dualnoobrazovanje.rs na kojem zainteresovani poslodavci mogu napraviti profil i na jednostavan način u 3 koraka podneti prijavu za uključivanje u sistem dualnog obrazovanja. Trenutno oko 6.900 srednjoškolaca učenje kroz rad realizuje, kažu u Privrednoj komori Srbije. Dodaju da je do sada više od 4.000 učenika u Srbiji završilo školovanje po dualnom modelu obrazovanja. Dualni sistem je model srednjeg stručnog obrazovanja u okviru koga se znanje stiče u školi i kompaniji, a u zavisnosti od obrazovnog profila za koji se učenik opredeli, učenje kroz rad u kompaniji može početi već u prvom razredu. Konačnu odluku o odobrenim odeljenjima po dualnom modelu obrazovanja Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja doneće objavljivanjem konkursa za upis učenika u srednje škole, koji se očekuje krajem marta 2021. godine.